Pirot se nalazi na trasi gasovoda koji je od posebne važnosti za privredu i velike potrošače, kakvi su opšta bolnica i toplana. Drugi veliki benefit je sekundarna gasifikacija, kaže za televiziju Pirot gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. A to je gasifikacija naših naselja i Tijabare i Pazara i obližnjih sela. I zaista smo vodili duge pregovore sa Srbijagasom, konstruktivne pregovore sa Srbijagasom, dosta sastanaka sa Srbijagasom i uz prisustvo naših ljudi iz privrede i iz rukovodstva grada. I ono što je veoma pozitivno je da je Srbijagas odlučio da manje više u skoro 100% iznosu finansira sekundarnu infrastrukturu iz njegovih sredstava. Dakle, to je još jedan veliki doprinos za naš grad. Cilj je da do kraja ove godine gasovo dođe do industrije, dakle da najprije industrija i toplana pređu na snabdevanje gasom, a da u naredne 3,5 godine realizujemo program gasifikacije koje ćemo usvojiti već na julskoj skupštini grada. Drugi veliki projekat države je rekonstrukcija pruge od Niša do Dimitrovgrada. Rekonstrukcijom pruge najpre će se rešiti višedecenijski problemi meštana naselja kroz koji prolazi pruga. Izgradit će se pothodnik za prolaz ispod pruge, dugogodišnje probleme oko nebezbednih prelaza kao što je prelaz u naselju Đeram, gde će se raditi jedan kvalitetan podvožnjak. Radit ćemo na zvučnoj i vizualnoj izolaciji i boljoj uređenosti same železnice, a da ne pričamo o tome, a znamo svi da će prolazak železnice koji će koristiti struju kao pogon podići konkurentnost naše privrede, jer ćemo biti bolje povezani sa važnim mestima kao što su Luke, Burgas, Varna, Solun i naravno svih naših putnika, jer ćemo brže doći do nekih centara u budućnosti kao što su i Sofija, i Niš, i Beograd. Rekonstrukcijom i elektrifikacijom pruge aktivira se još jedan važan projekat za Pirot, transportno-logistički centar kroz koji će železnicom roba lakše stizati do velikih centara i luka.